Studijska godina na Univerzitetu Crne Gore počinje 28. septembra, a u drugim ustanovama 1. oktobra, saopšteno iz Ministarstva prosvjete. Većina ustanova je već pripremila plan nastave u zavisnosti od studijskog programa i broja studenata. Učenički i studentski domovi su otvoreni i u komunikaciji su sa Institutom za javno zdravlje u vezi sa poštovanjem preporuka, saopšteno iz Ministarstva. U Nikšiću počinju restrikcije u snabdijevanju vodom, saopšteno iz gradskog vodovoda. Prema planu, potrošači iz 21. prigradskog naselja podijeljeni su u tri grupe, a isključenje će se vršiti naizmjenično u periodu od 18 do 6 sati. Restrikcije su bile neminovne, kako je objašnjeno, zbog smanjenog dotoka vode sa izvorišta na Vidrovanu i hidrološkog minimuma. Iz vodovoda su upozorili da će se isključenja sa mreže povećati ukoliko ne dođe do očekivanih rezultata. U Ulcinju je snimljena roda, objavili su iz nevladine organizacije Centar za zaštitu i proučavanje ptica. Objašnjavaju da je riječ o prstenovanoj ptici koja je bila na rehabilitaciji u Sloveniji, te da je na slobodu puštena 5. septembra. Iz centra apeluju na građane da ne uznemiravaju rodu, da joj ne prilaze i da je ne hrane. Što manje kontakata sa rodom, naglašavaju, veće su šanse da brzo poleti.